Ljutiš se na Boga zato što živiš u svetu smrti, mučenja i patnje. Sjeti se da je se pred 2000 godina doslovno Bog, odnosno reč Božja, inkarnirao u telo čoveka i postao čovek, sin Božji, isto podložan mučenju, patnji i smrti. Bog je sam osjetio kako je to doživjeti nesreće, probleme u ovom životu, progonstva, uvrede. Osjetio je i osjećaj kada ti neko blizak premine. A na kraju je umro smrću kao malo ko u ljudskoj istoriji. I to ne zato što je bio kriv. Malo ko zna da je Isus na krstu prihvatio grijehe svih ljudi koji će se ikada spasiti. To prihvatanje je imalo za posljedicu da plati kaznu za tvoje prestupe, moje prestupe i svake druge osobe. Da li misliš da je to bila laka smrt? Gnev Boga Oca, koji je pravedno morao da kazni svaki naš prestup, je se izlio u neograničenoj količini na Isusa. Da li znaš da niko nikada nije, niti će osjetiti jaču fizičku i duhovnu bol od samog Boga koji je bio u telu čoveka? Zato nemaš pravo da zameraš Bogu. On je sam sve prošao kroz šta ti prolaziš, samo mnogo gore. I to zbog tebe i tvog spasenja. I da, nije Bog kriv što je greh ušao u čovečanstvo, kao ni ti što si se rodio u njemu. Ali zato je Bog i došao na ovu zemlju da ispravi ono što je pokvareno. Zbog čega? Zato što te voli i zato što želi ljubav za čitavu večnost.